Na delu parcele nekadašnjeg zelenila biće izgrađen potpuno nov vrtić koji će se prostirati na površini od oko 800 kvadrata. Objekat novog vrtića sadržat će prizemlje i prvi sprat i imat će kapaciteta da primi 140 dece. JKP Šumadija trenutno završava pripremne radove. Trenutno radi se radovi na rušenju objekata koji su bili na ovoj lokaciji, pošto je bila upravna zgrada zelenila, tu se nalazio i stari staklenik, tako sve to mora naravno da uklonimo kako bi mogli prvo da izvođač radova koji je dobio posao putem javne nabavke da bi mogao dobio građevinsku dozvolu, nije moguće izdati dozvolu za izgradnju objekta koji se nalazi preko postojećih objekata. Izgradnjom novog vrtića grad Kragujevac rešit će deo problema koji postoji, a tiče se velikog broja dece koja se nalaze na listi čekanja za upis u državne vrtiće. Očekujemo da već tokom naredne nedelje izvođač radova koji je dobio posao putem javne nabavke počne sa pripremnim radovima i sa konkretnom izgradnjom objekta. Ono što moram da istaknem da ugovor je potpisan krajem prošle godine, ugovoru su definisani pošto imamo projektovanje sa izvođenjem, rok za projektovanje je 100 dana, samo što moram da istaknem da u tih 100 dana ne ulaze vreme koje se čeka na dobijanje lokacijskih uslova, na dobijanje saglasnosti, potrebne saglasnosti, na dobijanje građevinske dozvole. Tako da je izvođač dalje u svim zakonskim rokovima u skladu sa ugovorom, očekujemo da već u narednih 10 dana ishoduje građevinsku dozvolu i da nakon toga krenemo sa realizacijom ovog veoma značajnog projekta za grad Kragujevac. Rok za izgradnju novog vrtića po ugovoru nakon dobijanja građevinske dozvole i nakon početka radova je 200 dana.